kao po dogovoru. Prvo kopnjaci, onda ostali. Kratko zatišje. Vidite. Čujete četnički pub. Tek sad je zaključao. Tu je džemat. Hercegovine. Počele su gazije, čini mi se. Evo vidite gdje je četnički pam.
uhvatili? Je. Sad će sam kako. Oni dođe, evo. Jedan dok. Ovako ga možeš vidjeti. 5 metara. Eto ga povandala. Ne vidi ga, ne vidi ga. Ovo gleda šta će biti. Ovo vojsko. Ovo više od nama ljudi. Dođe, nada je zabranjeno.